Ali ono što je obilježilo 2019. godinu, što smo izdvojili kao specifičnosti, jesu novi izazovi u našem poslu, pojava i prijem migranata na području općine Hadžići u kampu Šivak, gdje smo od 1200 registriranih imali za 640 malodobnih lica posebna starateljstva smo radili. Ta lica se nisu dugo zadržavala ovdje. Mislimo da će ove godine taj broj premašiti ovo što smo imali 2019. godine. Također smo imali prvi put pojavu povratnica iz Sirije, gdje radimo sa tim porodicama, sa djecom. Djeca koja se vrata sa svojim majkama nema apsolutno nikakvih dokumenata. To će nam biti sada i novi problem i izazov, ali evo u saradnji sa drugim državnim institucijama nadamo se da ćemo riješiti prije svega identifikacione dokumente da bi mogli uopšte pružati pomoć takvim porodicama i toj djeci. Što se tiče opštine Hadžići, i dalje je sve veći broj korisnika čije potrebe zahtijevaju stručne tretmane, ne samo materijalne prirode. Jako puno je porastao broj nasilja u porodici, razvoda braka, posredovanja prije razvoda braka, jako puno djece sa teškoćama u razvoju, što smatramo velikim problemom za jednu ovakvu opštinu koja broji oko 25.000 stanovnika. Puno je te djece koja nisu ni čak razvrstana u određene kategorije. Roditelji to malo teže prihvataju, ali ih imamo. Po meni je to zabrinjavajući broj, obzirom da ja direktno radim s njima.